U okviru priprema za nastavak prolećnog dela šampionata, fudbaleri Vojvodine odigraće prijateljski meč protiv Kabela sutra u sportskom centru Vujadin Boškov u Veterniku. Zbog epidemije koronavirusa i zabrane okupljanja, utakmica će biti odigrana bez prisustva gledalaca i medija. Fudbaleri Vojvodine već desetak dana treniraju u fudbalskom centru Vujadin Boškov kako bi što spremnije dočekali završetak nadmetanja u Superligi i Kupu Srbije. A nakon utakmice sa Kabelom u sklopu priprema očekuju ih još dva prijateljska meča protiv bačkopalanačkog tima OFK Bačka i subotičkog Spartaka. Stara Dama se trenutno nalazi i na trećem mestu Superlige Srbije iza prvoplasirane Crvene zvezde i drugoplasiranog Partizana.